essere uscito. Da vidim, pokaži mi. Evo! Buje! Ima 500. O! Hobotnica ima puno, puno hrakova. Da, 8. Prebroj, si siguran da ima 8? Osam! Si siguran? Avion! Šta to je avion? Rak! To je rak, bravo. Kako se zove ovaj rak? Meni se sad ćemo ići piškiti. Grand Cipor, dobro. Grand Cipor, šta Grand Cipor ima tako dugačak rep?